Poštovani gledalci, dobroveče. Dobrodošli u još jednu emisiju priča iz posebnog ugla. Uvoz naoružanja i vojne opreme, naročito složenih borbenih sistema, pretpostavlja jedan složeni odnos između zemlje kupca i zemlje dobavljača, i to iz više razloga. Kao prvo, za novo uvezene oružne sisteme najpre treba obučiti vojsku, neretko, dakle, čak i ako se ta prvobitna početna obuka obavlja na poligonima zemlje dobavljača, neka naredna obuka može podrazumevati i prisustvo instruktora iz zemlje dobavljača u zemlji kupcu, gde se vrši dodatna i naknadna obuka. Takođe, uvek pri uvozu naročito složenih borbenih sistema, vrlo često se javljaju, odnosno najčešće se javljaju neka dodatna pitanja koja se razrešavaju preko vojnog poslanstva zemlje dobavljača u zemlji koja uvozi te borbene sisteme. Takođe, tu u celoj priči vrlo često se postavlja pitanje remonta, i to naročito velikih remonta ili onih remonta koji za cilj imaju produženje životnog veka nekog sredstva ili nekog oruđa, koji se najčešće nekako manje više po definiciji dešavaju u zemlji koja je snabdevač tim naoružanjem i vojnom opremom. U svemu tome treba uzeti u obzir i da je potrebno snabdevanje i rezervnim delovima u slučaju složenih borbenih sistema, kao što su vazduhoplovni efektivi, dakle nabavka adekvatnog naoružanja i tako dalje, što će reći, ulazi se u jedan vrlo složeni odnos pri kome mora da se vodi računa ne samo o budućim vojno-političkim odnosima između zemlje kupca i zemlje snabdevača, već u celu priču mogu biti na ovaj ili onaj način umešane i druge zemlje koje nisu nekakav neposredni učesnik u celoj priči nabavke tih borbenih sredstava. Dakle, mora se voditi računa i o nekoj budućoj dinamici moći, raspodeli uticaja, vojno-političkih odnosa i tako dalje. Večerašnju epizodu ćemo posvetiti potrebi Turske da zanovi svoju vazduhoplovnu flotu. Inače, turska vojska po nekoj svetskoj rang listi važi za 13. Ona je u NATO paktu najbrojnija po brojnom stanju vojske, zaostaje dakle samo iza Sjedinjenih Američkih Država, i njeni vojnici važe za dobro uvežbane, umešne i odvažne. A što se vazduhoplovnih efektiva tiče, Turska, barem na papiru, raspolaže prilično respektabilnom vazduhoplovnom silom. Naime, kao glavni nosilac vazduhoplovnih snaga, ona raspolaže sa oko 250 aviona F-16, oko 50 aviona F-4, a kao neki drugi ešalon svoje vazdušne moći raspolaže sa 68 aviona tipa T-38. To su trenažni avioni, ali ti avioni su dovedeni na standard da mogu da nose i koriste u borbenim misijama naoružanje, i nekih 19 aviona koji su kanadska varijanta aviona F-5. Međutim, kada se malo bolje analizira situacija, pokazuje se da ovi avioni, naročito F-4, koje možda ne treba čak ni komentarisati, jer ti avioni su stari oko ili preko 50 godina, najveći deo flote ovih aviona F-16 kojima Turska raspolaže su stari 20 ili nešto malo više od 20 godina, i tu su negde na nivou blok 50, a Sjedinjene Američke Države koriste varijantu blok 70. Svesna toga da je potrebno zanavljanje flote, Turska, koja inače ima licencu za proizvodnju aviona F-16 i u čijim vazduhoplovnim snagama najveći broj ovih aviona F-16 kojima inače raspolaže jesu originalne turske proizvodnje, ali Turska ipak ne proizvodi baš sve komponente i naoružanje, Turska će doneti odluku i od 2007. ona će zanavljati tu svoju flotu aviona F-16, dovodeći na standard blok 50+. Međutim, isto tako, Turska će se 2002. godine pridružiti programu F-35 sa željom da nabavi nekih 100 komada kada avion bude ušao u serijsku proizvodnju, 116 komada, 100 za svoje ratno vazduhoplovstvo i 16 za mornaricu. I prva tranša od 30 aviona će biti ugovorena
i prvih šest aviona će biti zapravo izrađeni i gotovi 2019. godine. Međutim, 2017. godine Turska potpisuje ugovor sa Rusijom i nabavlja ruski sistem S-400. U julu iste godine Američki kongres usvaja dekret po kome Turska ne može da bude ni član programa F-35, niti može da bude kupac ili korisnik aviona F-35 i Turska biva odstranjena iz tog programa, a pritome Amerika neće vratiti ni kaparu koje je Turska dala za kupovinu tih aviona u iznosu od 1,4 milijarde američkih dolara, već će Amerika Turskoj ponuditi da za tu kaparu pruži pomoć u dovođenju turskih aviona F-16 na standard Block 70. Međutim, umesto pomoći u dovođenju tih aviona na ovaj pomenuti standard, Amerika će Turskoj isporučiti zabranu izvoza delova za avione F-16 i onako usput će uvesti i sankcije nekim turskim vojnim zvaničnicima. Inače, Turska će krenuti i u samostalni razvoj aviona pete generacije pod kolokvijalnim nadimkom Khan, koji bi trebalo da bude nešto između američkog F-22 i F-35. Naime, pre svega je dvomotorac kao F-22. Trebalo bi da ima manju nosivost nego F-22, ali veću nego F-35 što se tiče ubojnih sredstava. I takođe, brzina superkrstarenja od 1,4 maha planirano je nešto manja od brzine superkrstarenja F-22 koja je oko 1,6, ali je veća od brzine superkrstarenja F-35 koja je 1,2 maha. Glavni podizvođač, odnosno glavni kooperant na razvoju ovog aviona je trebao da bude engleski BAE i jedno vreme izgleda da je saradnja išla kako treba, recimo 2017. godine. Međutim, ta saradnja ide sve lošije i umeđu vremenu Turska potpisuje ugovore o razvoju ovog aviona sa Pakistanom i Azerbejdžanom. Prva zemaljska testiranja su završena. Sredinom februara meseca ove godine je završeno i prvo letno ispitivanje. Dakle, prvi prototip je i poleteo, doduše prema nekim informacijama sa zapada, verovatno sa neadekvatnim motorima, dakle slabijim motorima nego što su planirani da pogone ovaj avion. Međutim, čak i ako ovaj razvoj bude išao kako je planirano, što nije baš čest slučaj sa razvojem ovakvih sistema, najčešće dolazi do produžavanja nekih rokova zbog nepredviđeno dugog razvoja nekih komponenti ili podsistema, bilo zbog nemogućnosti nabavke adekvatnih materijala, samih podsistema, opreme i tako dalje, ali čak i ako se ovo ne bude desilo, čak i ako razvoj bude išao nekim planiranim tokom, do uvođenja naročito nekog značajnijeg broja ovih aviona u operativnu upotrebu, pa čak i ako taj avion bude nešto nižih performansi nego sada operativni avioni pete generacije, to će zahtevati najmanje još jednu deceniju, dakle neko ozbiljnije uvođenje u naoružanje nekog većeg broja ovih aviona ne treba očekivati pre polovine 2030. druge polovine 2030. godina. Tako da negde u međuvremenu ostaje ovaj problem potrebe Turske da zanovi svoju lovačku i lovačko-bombardersku avijaciju. Dakle, tu se nekako logično nameće zaključak da će se ući u pokušaj kupovine nabavke stranih vazduhoplovnih sistema. I naravno, ono što prvo pada na pamet kao najprodavaniji avion u svom segmentu, obzirom da se avioni pete generacije ne prodaju otvoreno na tržištu, dakle, Amerika ih prodaje, ali samo izabranim zemljama, niko drugi ne prodaje za sada avione pete generacije. Dakle, ono što je nekako, što logično prvo pada na pamet je francuski avion Rafale kao najprodavaniji u svojoj klasi, međutim, ovaj avion u sebi inkorporira kako sam avion, tako i naoružanje koje nosi i neke američke komponente. Drugim rečima, za izvoz ovog aviona bilo kojoj zemlji potrebna je američka dozvola. Obzirom da ova saradnja sa engleskim BAE nije dala rezultate kako je bilo planirano, malo je verovatno, i obzirom da je Amerika uvela zabranu izvoza komponenti F-16 aviona Turskoj i
takođe izbacila Tursku iz programa F-35. Dakle, malo je verovatno da bi dala dozvolu za izvoz Rafala u Tursku. Pa, barem koliko je meni poznato, nema javno dostupnih podataka da je Turska uopšte izrazila želju za nabavku ovog aviona Rafal. Ono što je inače prosto neverovatno kada je Turska bila izbačena iz ovog programa F-35, dakle šta je bilo dato kao obrazloženje zašto Turska biva udaljena iz tog programa. Naime, rečeno je da korišćenje F-35 i istovremeno korišćenje radara sistema S-400 može da ugrozi avioniku ovog aviona F-35. I to je prosto neverovatno obrazloženje iz kog bi nekako moglo da se kao zaključak izvuče da uopšte nije potrebno na avione F-35 dejstvovati, dovoljno je samo uključiti radare sistema S-400 pa da njemu elektronika otkaže bilo delimično, bilo u potpunosti i da taj avion bude ili neupotrebljiv ili da doživi rušenje. I to je apsolutno neverovatno obrazloženje u koje ni Turska naravno nije mogla da poveruje i ona je čak zahtevala da se formira jedna zajednička komisija koja će utvrditi da li je ovo istina ili ne, što je Amerika inače odbila. Možda bi bilo razumljivije da je rečeno, ili možda da je negde makar implicitno podrazumevano, da bi korišćenje oba sistema možda moglo da dovede do curenja osetljivih informacija Rusiji. Pa makar to bile informacije kako se F-35 vidi, koja je njegova efektivna radarska odrazna površina u zavisnosti od ugla radarskog osmatranja, visine na koje avion leti i tako dalje. A inače, pri tome treba naglasiti da je avion F-35, naročito F-35B, zapravo derivat ruskog aviona JAK-141. I pri tome, nemojte da mislite da se radi o bilo kakvoj spektakularnoj obaveštajnoj operaciji. Naime, Lockheed Martin je od biroa Jakovljev 1991. za 100 miliona dolara kupio 3 prototipa i kompletnu dokumentaciju. Dakle, radi se o čistom komercijalnom ugovoru, a ne o nekoj spektakularnoj operaciji. U svakom slučaju, da se malo vratimo sa ove digresije na potencijalnu nabavku aviona za tursko ratno vazduhoplovstvo. Turska je izrazila želju i čak je došlo do susreta turskog predsednika i nemačkog kancelara. Izrazila je želju da nabavi avione tipa Tajfun, pri čemu nije nigde, barem ja nisam naišao na podatak da li je trebalo da se radi o novim ili polovnim avionima, kog standarda i tako dalje. Međutim, ispostavilo se da je Nemačka potpuno nezainteresovana za prodaju tih aviona Turskoj, tako da od tog posla nije bilo ništa. Turska je htjela da nabavi 40-ak aparata. I onda su osvanule neke analize da postoji mogućnost da će se Turska obratiti direktno Španiji za nabavku tih aviona od Španije. Međutim, u tim analizama ima jedan problem. Tajfun je zajednički poduhvat Velike Britanije, Nemačke, Italije i Španije. I oko toga aviona postoji jedan konzorcioni ugovor koji naglašava da plasman tog aviona na bilo koja druga tržišta izuzev ove 4 zemlje zahteva saglasnost sve 4. Obzirom da je nemački kancelar izrazio potpuno nezainteresovanost za plasman ovih aviona Turskoj, dakle, neko obraćanje pojedinačnoj zemlji članici konzorcijuma ne verujem da će dati neke ozbiljnije rezultate, jer bi time, ako bi ta neka pojedinačna članica Tajfun konzorcijuma udovoljila zahtevu ili traženju Turske, dakle, to bi značilo narušavanje konzorcijalnog sporazuma, moglo bi da dovede do zategnutih odnosa između tih zemalja u okviru samog konzorcijuma, ali i do produbljenja krize u okviru NATO-a. Prema tome, Turskoj, ako želi ipak da premosti ovaj vremenski period, ako razvoj njihovog domicilnog aviona pete generacije bude išao kako treba i njegovog uvođenja u operativnu upotrebu i ovih nekih minimum 10 godina koji će proći do uvođenja tog aviona u značajnijim brojevima u tursko ratno vazduhoplovstvo. Dakle, prosto se nameće zaključak, a opet uzevši u obzir da se avioni pete generacije ne prodaju slobodno, dakle, da bi valjalo analizirati avione koji jesu dostupni, koji jesu na prodaju, tipovi aviona, dakle, generacije 4++, eventualno 4+, i naravno, kao prvi i kao borbeno zaista dokazani avion, na pamet pada Su-35, dakle, ruski avion.
koji jeste borbeno dokazan, naročito za vreme trajanja specijalne vojne operacije Rusije u Ukrajini, taj tip aviona je imao najmanje obaranja. Inače, u toku cele prošle godine je imao svega 7 aviona je bilo izgubljeno u Ukrajini ovog tipa. Tako da se radi o pre svega višenamenski dokazanom borbenom avionu. Nije se toliko dokazao u lovačkoj upotrebi i to iz prostog razloga što nad ukrajinskim nebom nije naišao na adekvatnog protivnika, ali i to samo po sebi govori o kvalitetu čisto lovačke uloge, drugim rečima kao aviona za borbu za prevlast u vazduhu. Nabavka 40-ak ovih aviona ili recimo 40 aparata bi omogućilo Turskoj da potpuno penzioniše flotu F-4 aviona, da ove starije generacije F-16 aviona preuzmu čisto jurišnu ulogu, dakle ulogu lovaca bombardera, i time bi na duži vremenski rok tursko ratno vazduhoplovstvo ozbiljno ojačalo svoje kapacitete i u regionu bi bilo najsnažnije, i to zaista na duži vremenski rok. Rusiji bi verovatno odgovarala prodaja ovih aviona Turskoj, jer bi time dalje izvlačila Tursku iz NATO-a, dakle ispod uticaja Amerike, oslobađala Tursku ove zavisnosti u odnosu na američke oružne sisteme i komponente. Jačala bi svoju ulogu, obzirom da je Rusija imala određene gubitke, koje očigledno, dakle prošlogodišnje gubitke, dakle gubitke u vazduhoplovnim efektivima u periodu februar 23. februar 24. Ruska industrija je već uspjela da nadoknadi, ali ostaje da se nadoknadi onaj deo koji se tiče gubitaka koji su se desili 22. godine. Dakle, tu bi možda moglo da se postavi pitanje rokova isporuke, ali bi u svakom slučaju verovatno i Rusiji odgovarao priliv svežeg kapitala. I tu, naravno, ono o čemu se ne priča kada se govori o transferima tehnologija, uvozu ozbiljnih tehnologija i tako dalje, to je onaj deo priče koji se nekako zanemaruje, a to je da zemlja koja isporučuje oružne sisteme, naročito visokotehnološke oružne sisteme kao što su raketni projektili, kao što su vazduhoplovni aparati, nikada ne isporučuje u onom nivou koje sama koristi. Dakle, uvek za sebe zadržava neku tehnološku i pre svega borbenu prednost. I kod vazduhoplovnih sistema, do recimo zasigurno do negde polovine 90-ih, je praksa Zapada pri isporuci vazduhoplovnih efektiva bila da oslabljuje elektroniku kako samog aviona, tako i naoružanja, menjajući borbene karakteristike ove platforme i sistema platforma oružje. Sa druge strane, praksa Istoka je bila, pre svega Sovjetskog saveza, da isporučuje avione na kojima ne dira elektroniku, ne dira naoružanje, ono je nominalnih karakteristika, ali zato sisteme isporučuje sa nešto oslabljenim motorima, dakle motorima koji imaju drugačiji način ponašanja u odnosu na domicilno korišćene sisteme, čime se menjala envelopa leta tog aviona. Turska bi morala eventualno u ovom slučaju da povede računa o još jednoj stvari, a to je nabavka Su-35 bi zahtevala ozbiljnu rekonstrukciju postojeće vazduhoplovne infrastrukture, obzirom da je ovaj avion ozbiljno većih gabarita spoljašnjih dimenzija u odnosu na avione F-16, što se direktno odražava kako na poletno-sletne staze, tako i na kaponire, rulne, parkirne, pomoćne i druge aerodromske staze, i ta rekonstrukcija bi iziskivala dodatne materijalne troškove. Sljedeća neka varijanta koja bi eventualno bila moguća, to je nabavka kineskog aviona J-10C, koji je inače u startu bio koncipiran kao avion za borbu za prevlast u vazduhu, vremenom kroz svoje modifikacije dobio mogućnost napada na zemaljske i ciljeve na moru, dakle postao je višenamenski. I po nekim raznim analizama navodi se da je to najbolji jednomotorni avion 4++ generacije koji danas može da se nabavi. Ono što Turskoj pogoduje u celoj priči, dakle, Pakistan koristi dosta veliki broj ovih aviona,
A obzirom na bliske odnose između Turske i Pakistana, turski piloti bi mogli da se u Pakistanu upoznaju sa ovim avionom i, dakle, Turska bi preko Pakistana mogla da oceni celishodnost nabavke ovog tipa aviona i pritome bi rokovi isporuke bili verovatno neuobičajeno kratki za sisteme ovakvog nivoa sofisticiranosti, čak i cenovni rang je dosta niži nego kod aviona slične generacije ili iste generacije, a samoj Kini bi verovatno odgovarala isporuka ovakvih aviona. Međutim, ono što je potrebno naglasiti je da bi isporuka ili nabavka i jednog i drugog tipa aviona izazvala strahovite potrese u NATO i izazvala verovatno dodatnu krizu i pooštrila zategnutost na odnosima SAD-Turska. I pritome ne treba zaboraviti da od 22. godine postoji inicijativa da Turska ili napusti NATO ili da bude udaljena, dakle izbačena iz NATO-a. A tako nešto bi zapravo predstavljalo čistu katastrofu za NATO, jer ne samo da bi došlo do gubitka druge armije po snazi u okviru samog NATO-a, nego bi NATO na taj način s jedne strane izgubio vrlo veliku teritoriju koja inače predstavlja deo operativne osnove NATO-a, izgubio bi glavnu lansirnu prostoriju za dejstva u Evropi, Aziji i na Bliskom istoku, izgubio bi direktan uticaj nad Bosforom kao izuzetno strateški bitno mesto i takođe bi došlo do napuštanja turskih kontingenata u okviru angažovanja NATO snaga, što bi dodatno izazvalo naprezanje u okviru NATO, jer bi onda turske kontingente trebalo nadomestiti. A kao posledicu, sve to zajedno bi moglo da povuče prvo, kolaps glavnog oslonca NATO-a na potencijalnom evropskom vojištu, to je južno krilo, koje više ne bi moglo da se zasniva na Turskoj, pre svega i Grčkoj, nego bi se zasnivalo samo na Grčkoj. Ali sa druge strane, Grčka je proglasila svoje teritorijalne vode u maksimalno dozvoljenim granicama. Postoje tenzije između Turske i Grčke koje su stalno prisutne. Naravno, tu je kao dodatni kamen spoticanja i kao dodatni akcelerator tih trvenja Kipar. Kiparske teritorijalne vode u Mediteranu, uključujući i kiparske teritorijalne vode, su otkrivena nova nalazišta prirodnog gasa na koje su mnogi bacili oko. Grčka je potpisala odbrambeni pakt sa Francuskom, nabavila 3 bojna broda, ali i 24 komada Rafala u verziji F3. Takođe, oko ovih pomenutih nalazišta nafte, moglo bi da, odnosno prirodnog gasa, moglo bi da dođe i do trvenja u odnosima Turska neke druge članice NATO-a. Dakle, NATO ne samo da ostaje bez operativne i lansirne prostorije, već dobija potencijalno vrlo zapaljivu situaciju na svojim granicama i kao posledica toga, ukoliko Turska napusti NATO, dakle, ona strategija okruživanja Rusije kroz meki trbuh Evrope definitivno postaje istorija i stvar prošlosti. Istovremeno, NATO mora da redefiniše svoje angažovanje na potencijalnom evropskom vojištu, mora da izmešta i pomera težište svojih snaga i pritome mora ponovo da se skoncentriše na odbranu centralnih, što će reći zapadnih delova zapravo Evrope, a to znači da automatski NATO pakt sa svojom strategijom biva vraćen na nivo 60. godina prošlog veka. Možda bi najbezbolnije rešenje, dakle, rešenje koje bi izazvalo najmanje trvenja pri nabavci eventualno neke nove vazduhoplovne opreme za tursko ratno vazduhoplovstvo, zapravo predstavljala nabavka kinesko-pakistanskog JF-17 aviona koji je projektovan od strane Kine za pakistansko ratno vazduhoplovstvo koje koristi 138 aviona plus 50 u blok 3 varijanti. Dakle, ima još nekih korisnika, to su Nigerija koristi 3 i Mijanmar koristi 9. I sada upravo zbog ovih dobrih odnosa između Pakistana i Turske, ponovo bi turski piloti u Pakistanu mogli da se upoznaju i sa ovom najnovijom varijantom, dakle blok 3. A inače je bila nekakva ideja da ovaj avion JF bude u 21. veku ono što je MiG-21 bio u proteklom veku,
I inače on inkorporira vrlo sofisticiranu elektroniku i koristi naoružanje koje koristi i kineski avion pete generacije J-20. A obzirom da Amerika i Pakistan nisu u tako lošim vojno-političkim odnosima, možda bi ova solucija zapravo izazvala najmanje tenzija. I sad tu su se pojavile nekakve informacije kao nekakve analize da je ovaj JF-17 avion da bi za Tursku predstavljao korak unazad u odnosu na postojeću flotu aviona F-16, što uopšte nije tačno. Dakle, JF-17 je noviji avion. Uključuje izuzetno naprednu elektroniku, izuzetno napredne sisteme naoružanja. Činjenica je da ima nešto manju maksimalnu brzinu i nešto manji plafon leta nego što to ima avion F-16, ali isto tako ima veću brzinu penjanja i ima veći dolet, ima dakle veći borbeni radijus. Ali ono što jeste tačno je da se isto kao i ovaj avion J-10, dakle i JF-17 nije borbeno dokazan avion. Dakle, potpuno je nepoznato kako bi se ponašao u sukobima višeg intenziteta, prosto iz razloga što u njima nije učestvovao. I sad, bez obzira što i postoji mogućnost da je Pakistan koristio u skorašnjim čarkama sa Iranom avion J-10C, bez obzira što takođe postoje neke nikada dokazane informacije da je u poslednjem pakistansko-indijskom ratu pakistanski JF-17 oborio indijski MiG-21 bis, što opet kažem nikada nije potvrđeno i dokazano. Dakle, nijedan od ova dva tipa aviona nije učestvovao u nekim ozbiljnijim konfliktima i okršajima i u tom smislu su to borbena sredstva koja nisu borbeno dokazana iz prostog razloga što u ozbiljnim borbenim dešavanjima nisu učestvovali. Neke druge potencijalne opcije nabavke nekih drugih sistema, kao što je recimo švedski Gripen, bi bile poprilično neobično rešenje koje bi bilo vrlo skupo, koje bi bilo jako dugotrajno, ali takođe i otklon od uobičajenih snabdevača i od uobičajenih zemalja iz kojima se dobavlja napredna tehnologija, ali bi takođe bile i izuzetno mnogo opterećene vojno-političkom situacijom, odnosima i dinamikom moći unutar samog NATO pakta. Šta će se desiti, da li će Turska zaista nešto nabaviti i od koga, vidjet ćemo u skorašnjem vremenu. Do nekih narednih priča iz posebnog ugla. Prijatno veče.